O turizmu i kulturnoj baštini razgovaramo sa Leom Nikolićem, profesorom povijesti umjetnosti i turističkim vodičem. Pogledajmo. Leu Nikoliću, profesoru povijesti umjetnosti i turističkom vodiču, baština je bila polje interesa od djetinjstva, jer podrazumijeva svakodnevicu uz Marijan, Varoš, Dioklecijanovu palaču, odnosno sve sačuvane baštinske bisere, koji daju prepoznatljiv biljeg Splitu, a posebice period antike, koji je utjecao ne samo na splitsku, mediteransku, nego i europsku povijest i kulturu življenja. To je široka tema, ali ću pokušati biti onako jezgrovit kao što nekad treba biti sa gostima. Dakle, kulturna baština antička, pogotovo u Splitu, je zapravo iznimno važna za razumijevanje rimske arhitekture u cjelini. Dalmacija je prostor koji je bio od Ilirika preko Rimskog imperija pa kasnije kroz Bizansku Dalmaciju, Mletačku Dalmaciju, duboko integriran u Mediteran. Tako da sve što je zapravo se događalo u smislu kulturno-povijesnog razvoja, civilizacijskog razvoja koji se događalo na Mediteranu, na obe obale Jadrana, to se reflektiralo u Dalmaciji, u Splitu, posebno u Splitu. Tako da to je na neki način zadovoljstvo nekad predstaviti takav jedan koncept. Što ovako je najvažnije izdvojiti za tu neku publiku koja želi naučiti? Kad govorimo o Splitu, kad govorimo o Dioklecijanu, to je jedna stvar koja je bitno iznad naše lokalne razine. Dakle, ja sam iz Splita, mi smo iz Splita, mi smo naravno logično ponosni na svoju baštinu, to je tako razumljivo. Međutim, sam period Dioklecijana, njegova vladavina, ovaj objekt, on je zapravo iznimno važan na puno širem smislu. Dakle, to je evropski važan proces bio tada. Dioklecijan je vladao, dakle, 21 godinu prije kasnije vladavine Konstantina. To je jedan ključan period u evropskoj povijesti, ključni period u kršćanskoj povijesti. Ako promatramo taj kontekst, tranziciju poganskog rimskog imperija, kasnije u kršćanski imperij, baš u vrijeme Konstantina, onda to znatno nadilazi lokalnu razinu, a Dioklecijan osobito, iako on zapravo lokalna naša dalmatinska pojavnost, Dioklecijan je jedan od 5 ili 10 ključnih rimskih careva. Dakle, on je zapravo stabilizirao carstvo, on je... Poznate su njegove reforme. On je napravio ključne radikalne reforme koje je promijenilo karakter carstva u potpunosti i mada je recimo Dioklecijan obilježen, ja bih rekao i nepravedno, kao neprijatelj kršćanstva, što je zapravo bilo točno, ali u kontekstu vremena to isto tako treba sagledati, ali s druge strane on je zapravo pripremio taj imperij za tu jednu tranziciju koja je... Budimo otvoreni, jedno povijesno iznenađenje zapravo. Dakle, on je ediktom zabranio, ali kasnije je Konstantin prihvatio, dakle, priznao kršćanstvo. Konstantin je zapravo ediktom milanskim 313. zapravo skinuo važnost Dioklecijanovog edikta u kojim on zabranjuje kršćanstvo, oduzima im imovinu i kasnije ih kažnjava egzekucijama. Dakle, edikt milanski je zapravo edikt o vjerskoj toleranciji, time zapravo više nije kršćanstvo izvan zakona. Do tog trenutka, od 304. 5. godine, kršćanstvo bilo izvan zakona, edikt o toleranciji zapravo otvara prostor kršćanima između ostalog da se, ajmo reći, ravnopravno takmiče sa ostalim vjerama tada na tržištu vjerskom, i u tom trenutku kršćanstvo je zapravo na neki način triumfiralo nad drugim konkurentima. Mislim da sad nabravo kult Izide, Kibele, Zoroastroizam i ne znam, Mitraizam i cijeli niz. Dakle, rimsko društvo je bilo multikonfesionalno. I onda je kršćanstvo ušlo u jednu ravnopravnu zapravo bitku za naklonost. Taj sve vremenski, da tako kažem, odnos progonjenog, progonitelja i progonjenih na kraju krajeva je rezultirao i ovom katedralom. Pa je, to je uvijek povijesna ironija i gosti odmah razumiju da je to povijesna ironija. Činjenica da zapravo mauzolej i grob, zadnje zapravo počivalište cara koji je upamćen baš između ostalog po ediktima protiv kršćana. Vi kad pogledate kršćanski kalendar, pola onih mučenika su zapravo Dioklecijanove žrtve. Budimo otvoreni, dakle, taj progon je bio sve, ali
vrlo ozbiljan i okrutan, jel? Na kraju njegov zapravo mauzolej postaje kršćanska crkva i katedrala. Ja volim istaknuti gostima, osobno nemam nikakvih predrasuda ni prema kršćani, ni protiv, ni za, ali kršćani su definitivno zaslužili ovaj objekt. Da, jer govorimo aktivna, o kulturi zapravo. Ne, govorimo o aktivnoj katedrali i danas, dakle, Panteon, vi znate da je Panteon desakraliziran početkom 19. stoljeća. On je bio isto crkva Svete Marije, jel? Međutim, Panteon je desakraliziran, ovo je ostao kršćanski objekt, jer zapravo on nije izmijenjen ni u jednom bitnom detalju. Dakle, uklonjen je sarkofag Dioklecijana, i stavljena su dva oltara, dva kršćanska mučenika, Dioklecijanove žrtve, dakle Anastazija i Domniusa, el Dujma, ali objekt je zapravo identičan, potpuno sačuvan rimski hram. Uh-huh. Šta se sve moglo dogoditi sa rimskim hramom tokom ovih 14. stoljeća možemo i zamisliti. Nije se dogodilo, ostao je sačuvan kompletno izvana, iznutra, a isto važi i za krstionicu, dakle bivši zapravo mali hram, kako mi u struci govorimo, mi ga znamo kao Jupiterov hram. Što sve zanima turiste koji žele više znati i kako je to iz palače nastao grad? Evo, moramo se dotaknuti i Solinjana. To je jedna transformacija, prije svega konkretno što se tiče salone, ja koristim narativ i recimo ja i kad predajem studentima, ja koristim narativ koji smatram da je zadnja 3-4 desetljeća zapravo logičan i znanstveno potvrđen. Mi ne govorimo više o paleži i rušenju salone, mi zapravo govorimo o napuštanju salone, dakle grada koji je bio neobranjiv, koji je gotovo bio ispražnjen nakon jedne stoljetne gotovo krize i onda zapravo dio atributa urbanih preuzima Dioklecijanova palača i dolazi do translacije, osobito najvažniji moment je translacija nadbiskupije iz Salone u Split. To je recimo u kršćanskoj samoj povijesti relativno rijedak događaj i onda zapravo ovo postaje funkcionalna utvrda, rano srednjovjekovni grad sa urbanim atributima i onda su rađene ove transformacije, a koje su opet logične jer sama palača je rađena po najboljim principima rimskog urbanizma, organizacije prostora i onda se pokazalo to dalekosežno, vrlo logično. Pa su oni počeli malo pomalo izlaziti iz palače, obrađivati zemlju, pa im je bilo branjeno, pa su oni se snašli, tražili su dopuštenja i tako dalje i tako dalje. To je već jedna druga priča, dakle da. O splitskom mageru. Mi danas imamo općinu Split formalno, ali mi zapravo govorimo o jedinstvenom prostoru od Trogira do Stobreća i to je jedna urbana aglomeracija koja je zapravo u prvom i drugom stoljeću u vrijeme rimske provincije Dalmacije isto tako bila jedna velika urbana aglomeracija gdje je glavni grad bio naravno Salona kao veliki gravitacijski centar, ali tu je bio naravno i Trogir, antički i Resnik, odnosno Sikuli i ovamo Epetium i cijeli niz zapravo tih urbanih vila, poljoprivrednih imanja, vinograda, maslinika i cijeli prostor ovaj je bio zapravo i urbano i agrarno oplemenjen i premreženi akveduktima u Salonu, u Split i tako. Zapravo je jedan jedinstveni prostor, što možemo zapravo i danas reći, s tim da je gravitacijski centar pomaknut prema Splitu, Salone više nema, ali mi opet govorimo o jednom jedinstvenom prostoru koji zapravo ima svoju dinamiku. Poznato je dakle da ste već 20-ak godina od 2005. turistički vodič. Dakle, svjedočite razvoju Splita, zapravo splitskog turizma. Pa nam recite vaše mišljenje kako se to razvijao splitski turizam, je li dobro ili nije, kakvi su turisti, jesu li isti nekad i danas, evo. Ovako, prvo jednu moju definiciju su reći, svaka godina je drugačija. Dakle, ovih 20 godina nijedna zapravo se nije ponovila, uvijek je drugačiji profil, neki novi momenti, novi trendovi. Turizam je zapravo iznimno dinamična kategorija koju se zapravo ne može ukalupiti, niti se može pratiti, a ne može se ni oblikovati. Dakle, jako puno toga se događa, ne bih rekao stihijski, nego spontano. To je nekako bliži izraz, jer stihija podrazumijeva kaos. Splitski turizam je zapravo logično izrastao prije svega na kulturnoj baštini i zapravo na poziciji Splita i ambijentalnoj i klimatološkoj, dakle centar Mediterana, centar ovog dijela Jadrana i naravno ta kulturna baština kao ključan element. Međutim, naravno, tu je bilo i drugih elemenata. Dakle, turizam podrazumijeva barem 15-20 različitih segmenata
počeo od hajkinga, bajsinkliga, ne znam, plivanja, ronjenja. Dakle, turizam je izuzetno kompleksan i raširen. Ono što je bitno reći za Split, da je zapravo izrastao u 10 godina u turističku velesilu. I recimo, ja čujem zadnjih nekoliko godina kritičke glasove o komercijalizaciji, o turistifikaciji kao problemu i tako dalje. Ja mislim da je zapravo prije svega problem u nama. Ja sam recimo vidio turizam u Rimu koji je fizički 20 puta veći, ali je zapravo germanski precizno organiziran. To su naši problemi. Onda naš odnos prema centru grada, prema baštini, to nam nisu krivi turisti, nego Split zadnjih 20-30 godina. Sljedeća stvar, neko ko kritizira turizam, evo ja ću biti sad otvoren i vrlo kritičan, gdje je bio prije 20 godina, 25 godina kad se gasila industrija i cijeli niz, zapravo smo imali vidljivih negativnih trendova koji su vodili tome. I sad zapravo imamo, ja bih rekao, gotovo jednu sretnu situaciju da zapravo Split je jedan propulzivan grad koji dobro funkcionira, koji ima prihod, zaposlenost i sve to zajedno. Je li ta hiperproduktivnost umanjuje naš odnos prema baštini ili... Čujte, baština u jednom dijelu zapravo zna biti žrtva tog trenda. Jer je zarada glavna, kod nekih. U nekim segmentima zarada je glavna. Ja recimo mogu reći jednu stvar koja je moje iskustvo unatrag 10 godina, kada je Split posjećio ja određeni broj kruzera. To je recimo, ja sam svjedok redovito svim tim ljudima, bio uopće prvi kontakt sa Hrvatskom, sa Dalmacijom, sa Splitom, ti ljudi pojma nisu imali. I svi su redom bili impresionirani. To je bila zapravo najbolja turistička kampanja, to ne mogu platiti milijuni dolara. I to je recimo bila ta jedna prva povratna informacija. Ja sam imao cijeli niz gostiju koje ja kasnije vodim u nekakvom private turu, koji su prvi put bili, ne znam, prije 10 godina i rekli, bili smo jedno popodne i bili smo impresionirani. Dakle, to je jedan taj bitan element. Međutim, naravno, komercijalizacija nosi posljedice, ali to je, ponavljam, splitski problem. Jer mora biti 50 sladoleda. Jer mora biti, ne znam, jedno lito su optičari, drugo lito su sladoledi, treće lito će biti, ne znam, treće. Dakle, ako treba urediti jezgru, ako treba urediti sadržaje, treba napraviti plan upravljanja. I da. Mi smo trebali to urediti, ako se proizvede kaos, ako imate u centru grada noćne klubove do 2 ujutro, to je naš problem, to je naša regulativa. Grad, policija, ne znam, lupa na pamet, ne želim uopće ulaziti u taj sad segment, ali ako je to problem u gradu, to treba riješiti, jel? Razvijati se moramo u svakom slučaju, da. Samo kako, evo malo bi se dotakle i tog graditeljstva, divimo se baštini koju imamo, sve se radilo u kamenu. Da, naravno, jer je to jedno od pravila zapravo rimskog urbanog planiranja, upotreba lokalnog materijala koji je dostupan, čini gradnju brzom, efikasnom, jeftinom, a u dalmatinskoj priči, u dalmatinskom slučaju, to je kamen. U Rimu to je beton, beton i opeka, dakle, tamo je manje više Rim, je beton. Kako te vaše priče doživljavaju studenti i turisti? Osim tih povijesnih činjenica, nastojite li možda nekako prenijeti te priče, nekako ih učiniti zanimljivijima? Naravno, postoji jedan zbir fakta i činjenica koji se treba držati i to stoji, a onda zapravo stvari interpretacije. A i o vašoj spretnosti to pojednostaviti na jedan, da tako kažemo, i novinarski način, u kratkim crticama. Pa da, šta ja znam, recimo, jedan bitna element reforme Dioklecijanove je bila velika ekonomska reforma. Dakle, edikt o cijenama koji je zapravo model zapravo sovjetske socijalističke ekonomije, a Dioklecijan je bio naravno sve, ali ne socijalisti. Jel onda bilo inflacije? Onda je prevenirao inflaciju na taj način. Jel? Naravno, to kasnije nije funkcioniralo na duge staze, ali u tom trenutku zapravo njemu odgovaralo. Ili ne znam, drugi primjer, Amerikancima se može usporediti njegove ekonomske reforme sa velikim javnim zahvatima, sa Rooseveltovim New Dealom. Onda oni to razumiju zapravo o čemu se radi. Tako da može se vući te paralele, analogije, to, i to čini stvar naravno zanimljivijom, prijemčivijom i tako dalje. Evo i za kraj jedna vaša poruka da se malo osvrnete. Dakle, turizam, kulturna baština i redefiniranje turizma kao gospodarske grane, je li to vama u redu ili ne? Jer stalno govorimo da je gospodarska grana.
Ma, mislim, turizam je i društvena kategorija, i ekonomska, i socijalna, i svaka druga. Turizam je zapravo i vrlo invazivan. Jel? Tema za debatu, ali i vaše mišljenje. Cijelo, ali ponavljam, ako mi govorimo o našoj lokalnoj situaciji, jako puno i najviše ovisi o nama.